Isto tako u suri Jasin kaže kulun fi feleki yasbahun. Sve u svemiru plovi, kreće se. Postavljamo ovdje pitanje kakav je to teleskop mogao imati Muhammed a.s. da sve ovo zna i da to objavi, odnosno kaže i da se to naravno zapiše, to danas imamo u Kur'anu. Nije mogao imati nikakav teleskop. Za ovaj ajet kulun fi feleki yasbahun, sve u svemiru plovi. Danas najveći astronomi, ljudi koji proučavaju svemir, kao što je kaže direktor observatorije u Tokiju, jedan Japanac koji je posle ovoga primio islam. Kaže onaj koji je objavio Kur'an poznaje svemir do utančine. Koji je objavio Kur'an poznaje svemir do utančine. To su dokazi koji treba da nam povećaju iman i da s ovim izađemo pred ljude da im ovo kažemo. Neko kaže ja se ne stidim što sam musliman. Subhanallah, ne može se stid vezati uz islam. Zašto ćeš se stiditi što si musliman? Treba da budeš ponosan što si musliman, subhanallah. Treba se ponosiš time. Kaže imali smo kompleks što smo muslimani. Mi treba da imamo kompleks više vrijednosti što smo muslimani. Ali naravno ne oholosti na odbila, nego više vrijednosti. Ja sam musliman, imam kompleks od toga više vrijednosti. Allah me počastio, to je najveća čast. To tako treba da razmišlja musliman zbog ovih stvari. Ako ovo nije dovoljno, poslušajmo sljedeće. Do dan danas, braćo, do dan danas učenjaci ne mogu da kažu šta je hemijski sastav jednog atoma željeza ili feruma, kako se to zove, gvožđa. Ne mogu znači da kažu šta je to hemijski sastav željeza. Kažu čak za jedan atom, da bi se proizveo jedan atom željeza, da bi znači mogli da uđemo u taj sastav, potrebna je snaga sunca, sunčevog sistema, znači svih planeta. Za jedan samo atom željeza potrebna je snaga sunca na kojem se svakodnevno odvijaju takvi procesi ravni hiljadama atomskih bombi, zemlje i svih drugih planeta i to 4 puta tako. Na osnovu ga učenjaci kaže željezo nije sa zemlje, ono nije moglo nastati na zemlji kao ostali elementi. Nego je, kaže, došlo iz svemira. Ovo je samo moglo doći iz svemira. Allah dželešanu prije 15 vijekova govori staudu billah wa anzalnal hadid. Spustili smo, kaže, željezo. Allah je prije 15 vijekova rekao ono što su nas otkrili, da je željezo u stvari spušteno iz svemira na zemlju. Šta kaže još? Fihi besun šedid. U njemu je, kaže, velika snaga. Velika snaga. Danas svako oružje koje se proizvodi, pa i kroz historiju, jeste od željeza. Subhanallah. Da ga Bog do nema, ali ako ga ima, zna se da je to od željeza. Kaže, menafiu li nas, i velika korist ljudima, mašine, sve ono što je potrebno čovjeku, pravi se od željeza.